Gospodin Vasić, u Ljubljanu došli ste u svojstvo pomoćnika vanjskog ministarstva Republike Srbije. Kakva je bila svrha vaše današnje posjete? Svrha posete jesu konsultacije iz oblasti evropskih poslova i prvenstveno bih želela da istaknem da nova vlada Republike Slovenije u potpunosti podržava evropski put Srbije. Mi smo tu podršku imali u prošlosti, ali mi je jako važno da naglasim da je ta podrška tu prisutna i da je Republika Slovenija prepoznala pozitivne korake koje je vlada Srbije učinila na putu ka Evropskoj uniji. Pozdravljene su akcije vlade u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Takođe pozitivni koraci koji se čine u oblasti pravosuđa i transparentnosti sudstva. Dakle, poglavlje 23 i 24 su u fokusu i pozitivno su pozdravljena. S jedne strane, s druge strane, takođe imamo podršku u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Sama činjenica da je Republika Srbija preduzela određene korake kako bi se postiglo kompromisno rešenje je pozitivan signal koji naša vlada šalje slovenačkoj vladi u smislu ozbiljnosti i spremnosti da se sva pitanja reše dijalogom. Šta očekujete od slovenačke strane? Upravo ovo što sam rekla, dakle, podrška na putu ka evropskim integracijama Srbije je jako važna. Od slovenačke strane očekujemo da ta podrška ostane u tom istom kapacitetu, da možemo da iskoristimo iskustva koje je slovenačka strana prošla na putu ka Evropskoj uniji, da u nama slovenačka vlada vidi pouzdanog partnera, da vidi da Srbija radi na pospešivanju poslovnog ambijenta, da želimo da privučemo strane investicije i da omogućimo stranim investitorima da ostanu u Srbiji, da u nama vide jednog zaista adekvatnog takmaca na spoljno-političkom planu, da rešavamo sva spoljna pitanja i samim tim pokazujemo zrelost kako na političkom, tako i na ekonomskom planu. Hrvatska će ući u Uniju kroz 2 mjeseca. Šta to znači za Srbiju? To znači da će Srbija imati jednog pouzdanog partnera na spoljno-političkom nivou. To je jako važno za region. Srbija se zalaže za regionalnu saradnju i Srbija, odnosno vlada Srbije čini sve da i Srbija bude adekvatan partner u regionu i upravo kroz korake na planu unutrašnjih reformi koje vlada čini, Srbija demonstrira tu volju da bude pouzdan partner. I naglasila bih da smo potpisali sporazum sa Republikom Hrvatskom o evropskoj saradnji. Takođe smo taj sporazum ponudili i slovenačkoj strani. Takođe sa Makedonijom smo potpisali, sa Mađarskom i na taj način smo zapravo i demonstrirali volju da sarađujemo iz oblasti evropskih integracija koje su važne kako za region, tako i za strateški cilj Evropske unije. Kako vi gledate na ovu veliku kooperaciju, odnosno suradnju Srbije na jednoj strani sa Rusijom, na drugoj strani sa SAD-om? Znate kako, živimo u procesu globalizacije i diverzifikacija partnera je potpuno prirodna, neophodna. Rusija je naš pouzdan partner, sa njim imamo jedan bescarinski trgovinski sporazum koji nama jako važan. S druge strane, to su Sjedinjene Američke Države sa kojima mi želimo da imamo korektan odnos. Evo, predsjednik Nikolić se u Rimu susreo sa potpredsednikom Sjedinjenih Američkih Država Bajdenom i na najvišem nivou je ostvaren dijalog i planiramo da taj dijalog se nastavi, jer prosto Srbija i u SAD-u, a i u Rusiji vidi partnere. Pitanje ulaska u NATO, da li će Srbija kandidatovati i za članstvo u NATO ili neće? Srbija poštuje svoj ustav, Srbija je vojno neutralna država, tako da što se toga tiče, odgovor je vojna neutralnost. Odnosi Priština-Beograd, već ste da su na kojoj fazi su sada, po vašem mišljenju, u završnoj fazi ili koje? Trudimo se da dijalog ostane
da se nastavi dijalog. Tu se zapravo pokazala ta zrelost vlade, politička spremnost da se postigne jedno kompromisno rešenje samim tim što ćemo imati sledeću rundu dijaloga. Tu je Srbija pokazala svoju spremnost da nastavi da rešava ovo pitanje koje je od posebnog značaja za Srbiju na jedan otvoren način. Imali smo do sada 7 rundi, sledeća runda pregovora je zakazana za 2. april i mi očekujemo da će ishod biti pozitivan. Naglasila bih da je Evropska komisija, međunarodna zajednica i mnogi pouzdani partneri na svetskoj političkoj sceni su pozitivno ocenili spremnost vlade Srbije da preduzme konkretne korake u tom smislu i sama činjenica da se dijalog nastavlja govori u prilog tome. U Europskom parlamentu za Srbiju je zadužen europoslanac iz Slovenije, gospodin Kacin. Kako vi vidite njegovu ulogu u ovom procesu? Uloga je korektna. Gospodin Kacin je tu da izveštava o određenim aktivnostima i mi smo tu da njemu prenesemo naše iskustva. I kažem, jako je važno da Slovenija i Srbija nastave da imaju ovakve konsultacije, da imaju posete na najvišem nivou i na taj način ljudi se što bolje upoznaju sa trenutnom situacijom i imaju mogućnost da na konkretnim primjerima razmene svoje iskustva. Srbija može mnogo toga da ponudi na spoljno-političkom planu upravo kroz unutrašnje reforme koje implementira. Za Republiku Srbiju jeste važno dobijanje datuma za počinjenje pregovora sa Evropskom unijom, ali i ne radimo mi to zbog dobijanja datuma, nego evropske integracije su tu da pospeše proces unutrašnjih reformi i mi samo želimo da građanima Srbije ulijemo nadu i da omogućimo da dobiju neki pozitivan rezultat i pohvalu za sve ono što je Republika Srbija uradila na putu ka evropskim integracijama. I mislimo da to i zaslužujemo. Da li ste se možda već dogovorili za posjetu na najvišem nivou među predsjednika zemlje, predsjednika vlada u narednom periodu? Veoma smo raspoloženi da do posete dođe. Ne mogu da vam kažem konkretno datum kada će se posete realizovati, ali što se tiče same posete, veoma smo raspoloženi da do nje dođe.